Srdačan pozdrav poštovani gledatelji. Zajednička izložba slika Nine Bell, Moj New York te novi ciklus Leptira Zorice Turkalj koje smo snimili u kultnoj zagrebačkoj galeriji Ulrih obilježit će ovo naše druženje. Pogledajmo zajedno tu slikarsku ljubav na prvi pogled. U početku svoje izlagačke sezone u 2013. godini najstarija zagrebačka galerija Ulrih priredila je sjajno iznenađenje brojnim ljubiteljima štafelajnog slikarstva postavljanjem izložbe dviju naših iznimnih umjetnica Zorice Turkalj i Nine Bell. Za one koji redovito ne prate događanja na našoj likovnoj sceni, iznenađenje je bilo utoliko veće što se radi o maloj umjetničkoj dinastiji koju predvode majka i kćer. Naime, Zoricu Turkalj, naša i inozemna kulturna, ali i šira javnost, već dugi niz godina poznaje po brojnim izložbama i likovnim ostvarenjima kroz različite cikluse, dok Ninu Bell mnogi pamte po glumačkim ostvarenjima sa malih ekrana u inozemnim i domaćim serijama i filmovima, ali i sa nekoliko veoma uspjelih izložaba koje je naša publika već imala prigodu vidjeti u Zagrebu. Posebnim koloritom i emocijama ispunjenu ljubav na prvi pogled, kako je izložba naslovljena, otvorila je voditeljica galerije Ulrih Natalija Kladić, dok je o likovnom radu dviju slikarica posjetiteljima govorila povjesničarka umjetnosti i likovna kritičarka Sanda Stanačev-Bajzek. Gospođo Stanačev-Bajzek, autor ste predgovora u katalogu izložbe koja nosi naslov Ljubav na prvi pogled. Da, zapravo ja i nisam u startu dala taj naziv izložbi, već je autorica, jedna od autorica, Nina Bell, svoju fascinaciju New Yorkom i svoj opus nazvala Ljubav na prvi pogled. No, pošto se ovdje predstavljaju majka i kćer, dakle i njezina majka, velika umjetnica hrvatska Zorica Turkalj, smatrala sam da sve ono zajedničko i svi oni utjecaj koje je kao mentor Zorica Turkalj imala na Ninu Bell, ogledavaju se dakle, u Nininom slikarstvu i zaslužuju da nekako to zajedničko predstavljanje bude predstavljeno naravno i zajedničkim naslovom. Jer ljubav na prvi pogled Ninina jest logična i otkriva zapravo o čemu se radi, to je ta ljubav prema New Yorku, fascinacija, ali naravno ljubav na prvi pogled, ja vjerujem da je da su Leptiri bili Zorice Turkalj, jer kada pogledamo i iščitavamo njezine Leptire, to doista vidimo u svakom segmentu. Ona već tom motivu je posvećena dugi niz godina i evo i ovaj puta iznenađuje ugodno i fascinira jednom novom slobodom, jednom ljepotom koja ne može biti nego produkt doista ljubavi. Gospođice Bell, vrlo ste zanimljiva osoba na našoj likovnoj sceni. Kako se osjećate kao glumica u slikarstvu? Jednostavno, kad sam ovdje u Hrvatskoj, duša me vodi za New Yorkom više, što mi nedostaje kad sam u New Yorku, slikam Zagreb više i jednostavno sve što ti fali u životu za tim potežeš i to radiš. A gluma, jednostavno, evo, zadnje 2,5 godine malo sam stavila na stranu jer jednostavno me duša vodi. Valjda što sam uz majku ovdje i stalno o tome i u tom društvu samo radim i slikam i meditiram 24 sata na dan. Jednostavno, to je život. Vi ste živjeli u Los Angelesu, ali vaša inspiracija je New York. A, da. Evo, puni 17 godina ja sam živjela u Los Angelesu, ali svakim svojim odlaskom u New York, od prvog puta kad sam radila prvi posao u New Yorku, jednostavno, to je nešto... To je nešto neopisivo. To je tako ljubav, to je doslovce ljubav na prvi pogled. Tako da od tog prvog puta sve do danas, evo sad sam se i preselila, neće više biti u LA-u toliko, tako da jednostavno New Yorku dajem sve svoje, sva se dajem New Yorku. Listovi likovnog dnevnika Lijepe Nine sugeriraju da se kod nje žeć za ljepotom nikada ne gasi. Da, doista, evo na ovoj novoj izložbi ovdje u galeriji Ulrih imamo primjer
i priliku vidjeti jednu drugačiju ljepotu od one koju smo evo mogli vidjeti na prethodnim izložbama Nine Bell. No doista možda je to i po njenoj ovoj izvornoj vokaciji, jer ona je glumica vrlo dobro školovana na onim klasičnim američkim, jel, ovoga, školi glume, koja doista nekako kao ultimatum i promovira i uvjetuje tu ljepotu. Tako da ja mislim da je u ovom drugom izričaju, kojeg ona izrazito ljubi, a to je slikarstvo, ta ljepota izvire neovisno o kojem se motivu radi. U ovom slučaju Nina pokazuje svoju fascinaciju velikom jabukom, dakle New Yorkom, ali doista kroz način, kroz fascinaciju i ljepotu. To nije grad koji zastraše, to nije velegrad i metropola koja plaši, kako imamo nerijetko vidjeti u recentnim uracima drugih umjetnika današnjice, već je to grad koji je lijep, koji očarava svojom arhitekturom, svojim ulicama, kulturom i onim mogućnostima koje pruža jednome umjetniku da se ostvari i izrazi. Da, doista i ovdje je riječ i o ljepoti na način da je i motiv prikazan na jedan dopadljiv način, ali isto tako se radi i o onoj drugoj ljepoti, a to je ljepoti samog metijea, ljepoti same slike i načina na koji ona kolor i potez donosi u slikarsko polje. Nina Bell svoj New York promatra na poseban način iz donjeg rakursa, kao da kleči pred božanstvom kojem ushićena dobrovoljno prinosi vlastitu žrtvu, svoju umjetnost. U slikama se naslučuje izravna povezanost i involviranost. Zato su kadrovi uski, prostori potpuno približeni, gotovo nejasni, u potpunoj fokusiranosti na određeni detalj. Međusobno prožimanje oblika i planova, presjeci, grubi potez, snažni fasetirani nanosi, sve to ostvaruje senzaciju ritma velegradskog života. Nina rastavlja oblike, približava ih potpuno našem očištu, kontrastira jakim temeljnim bojama i gradi svoj grad u više slojnosti ekspresivnih nanosa kolorističkih partikula koje tek u cjelini dobivaju potpuni vizualni i sadržajni smisao. Njezin pristup motivu, kompoziciji i perspektivi otkriva suvereno poznavanje modernih tehnologija, fotografije i filma, te njihovo korištenje kao predložaka ili tek pomagača u razvoju ideje i inspiracije. Motivi njezinih slika prepoznatljive su lokacije čiju strukturu i oblik utiskuje u polje slike širokim potezima, stvarajući gotovo kaotičnu kompoziciju u kojoj boja i potez nisu njima ograničeni, već ih u slobodi svoje kreacije čini živim, pulsirajućim organizmom gradskog pejzaža. Nina Bell uživa u složenosti i kromatskom bogatstvu slikarske materije, žonglira između konkretnog i apstraktnog, dozvoljavajući motivu da se otkrije, ali zaogrčući prizore ozračjem nesvakidašnjeg. Tako nam omogućuje da se odmaknemo od motiva i koncentriramo na slikarski sadržaj, boju, oblik i trag geste. Da sliku vidimo kao čistu vizualnu senzaciju. Kompozicije tamnih obrisa otvara pukotinama blještava svjetla, razmekšava oštre konture i umnaža oblike i planove. U pogledu na takav grad, oko teži širokom prostoru, a Nina ga sabire, zbija u jedan kadar, reducira i ističe bitno, kako zapaža Sanda Stanačev-Bajzek. Ulice i mjesta Velegrada postaju intimni, kontemplativni prostori, prostori koje je Nina Bell živjela i doživjela, a oni sada, puni nove ljepote, izlaze iz platna poput kakve mantre, kako bi inicirali i ispunili njezinu želju da New York bude samo njen. I kao da čujemo kako govori: ovo je moj grad, grad Nine Bell, grad dobrodošlice i utočišta.
Akademska slikarica Zorica Turkalj na našoj svjetskoj likovnoj pozornici djeluje već više od 4 desetljeća, unoseći kroz svoje radove posebnu svjetlost, optimizam i boju u mnoge domove i živote. Akademiju likovnih umjetnosti završila je u Zagrebu, gdje je pohađala i postdiplomski studij u čuvenoj majstorskoj radionici Krste Hegedušića, a slikarstvo je usavršavala na studijskim putovanjima u istočnoj i zapadnoj Europi te Sjedinjenim Američkim Državama. Iza sebe ima preko 100 samostalnih i skupnih izložaba u zemlji i inozemstvu. Za svoj likovni rad primila je mnoge nagrade i priznanja te zahvalnice za sudjelovanje u humanitarnim donacijama za Republiku Hrvatsku. Slikarstvo Zorice Turkalj izraslo na hrvatskoj umjetničkoj tradiciji, temeljeno na slojevitom i visokokvalitetnom obrazovanju, razraslo je u bujan splet tematskih i izražajnih određenja, od kojih su mnogi ciklusi maštovitih kompozicija Leptira, njezin lirski doživljaj slobode i jedinstvena priča na našem likovnom obzorju. Gospođo Stanačev-Bajzek, uz izložbu Leptira Zorice Turkalj napisali ste da u modernoj psihoanalizi da je Leptir simbol preporođenja i preobrazbe. Da, Leptir ima mnoga simbolička značenja, još tamo od drevne antike. Psihe je prikazivana kao djevojčica sa leptirastim krilima. Evo, ponavljam, u modernoj psihoanalizi to je motiv, simbol preobrazbe i preporođenja. Dakle, kad kažemo u toj psihoanalizi, misli se upravo na one snove i snoviđenja i čitanje, dakle, onih freudovskih i jungovskih, dakle, prepoznavanja simbola unutar snova i onoga što zapravo nam govori naša podsvijest. A podsvijest dolazi u tu našu neku opću svijest, Zoricina podsvijest kao jedno predivno biće, kao znak, kao ljepota koja je još više pojačana tim njenim znanjem i senzibilitetom za boju, za potez i naravno za jedno suvereno i iznimno lijepo i umješno vladanje slikarskim metijeom. Zoricine leptiri nisu samo lijepi oblici i lijepa bića kako ih zapravo možda većina nažalost percipira, nego vidimo upravo i ovom recentnom izložbom da se radi o nečem mnogo većem i višem, da se radi i o propitivanju samoga slikarstva i o onome što jedan motiv može donijeti neopterećeno i slobodno u sliku, a to je dakle da se kolorom i tim fascinacijama koje nam donosi priroda možemo igrati u klasičnom polju neograničeno i možemo doista donijeti na svijet senzaciju i kolora i poteza, snagu, ritam prirode i svega onoga što zapravo u prirodi postoji. Tako nam je blizu i tako je nadomak nas, kako sam zapravo ja u predgovoru i napisala, a zapravo tako smo zaboravili i ne znamo više to osluhnuti. Stoga doista, evo, hvala Zorici što na ovaj način donosi tu ljepotu i ukazuje na nju, na taj novo otkriveni svijet i na te izgubljene duše koje su, evo, pronađene i koje su našle mjesto u polju njezine slike. Leptiri na platnima Zorice Turkalj znakovi su krhkosti i transparentnosti, vodiči u optimističniji, osebujni rajski svijet. Otkrivaju kontemplativnu, autoreferencijalnu tendenciju umjetničkog razmišljanja. U njima ne iščitavamo apsorbiranu fascinaciju, već oni prezentiraju akumuliranu emociju slobode, nahranjenu prirodnim senzacijama svjetlosti, kolora i suptilne stvarnosti vilinskih bića. Zorica slikarsko
ljudskom platnu pristupa nježno kao leptiru, jer sve mora biti savršeno. Ljepota prirode ne prašta, a umjetnost još i manje, kako kaže Sanda Sanačev-Bajzek. Stoga motiv prepoznajemo u konfiguracijama i protežnosti boje, njenim kontrastima i kontrapunktima ekspresivnog naboja. Stilski, slike su bazirane na ekspresivno tretiranoj formi, koja probija poimanja klasične slike, sugerirajući beskonačnost imaginacije. Na ovim slikama posve su koncentrirana autoričina iskustva lirske abstrakcije i enformela, pa i slikarstva akcije. Zorica Turkalj svoju gestu, kontroliranu morfologijom samoga motiva, nerijetko posve pušta, odvodi u apstraktnije sfere koje se u svojoj oblikovnoj i kolorističkoj tendenciji susreću sa sferama kozmičkog. Elementi tvarnosti, segmenti izražajne reljefnosti i bogate teksture koje probijaju granice dvodimenzionalne slike, odjeci su enformelnog, kojeg težnja za rastom i vitalitetom danih organičkih struktura ipak nadmašuje. Njezine slike pokazuju snagu slikarstva, novog simbolizma i nadrealističkih naznaka u antropomorfnim tijelima leptira, kako zapaža Sanda Sanačev-Bajzek. Uspostavivši u potpunosti kontrolu nad slikarskim materijalom i materijom, Zorica Turkalj uspostavila je viziju ljepote i moći prirode, izravnu viziju boljeg sutra i pronađenog izgubljenog raja. Leptir i cvijet, boja i svjetlost, gracilnost i snaga, ljepota i njezina prolaznost, vječnost su i konačnost, eros i tanatos. Druženje smo priveli kraju, poštovani gledatelji. Hvala što ste bili s nama. Do sljedeće emisije. Lijep pozdrav!